Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite centralne vesti T1 televizije. Moje ime je Saša Stojičić, na početku pregled najvažnijih vesti. Opštinsko veće u Majdanpeku donelo je odluku kojom se utvrđuju prosečne cene kvadratnog metra nepokretnosti za utvrđivanje poreza na imovinu za 2017. godinu, koji će u zavisnosti od zone biti veći za 5 do 20%. Gašenje velikog broja fabrika i drugih privrednih subjekata nateralo je mnoge ljude da se preorijentišu pa i prekvalifikuju za druge poslove i druga zanimanja. Neki od njih počeli su da se bave pčelarstvom. Centar za tradicionalne umetnosti Koreni uredio je svoj novi prostor, prilagodivši ga potrebama svojih članova. U Timočkoj i Negotinskoj krajini sutra će tokom celog dana biti tmurno, hladno i maglovito. Maksimalna temperatura biće od 5 do 9 stepeni. Na osnovu podataka Poreske uprave u Majdanpeku, lokalna poreska administracija opštine Majdanpek utvrdila je nove cene kvadratnog metra nepokretnosti poreza na imovinu za 2017. godinu. Ovaj predlog odluke naišao je na razumevanje članova opštinskog veća i ono što se očekuje je da se na narednoj sednici Skupštine opštine ova odluka i verifikuje. U narednoj godini prosečna cena kvadratnog metra odgovarajućih nepokretnosti za porez na imovinu na području opštine biće uvećena. U prvoj zoni, koja obuhvata stambene jedinice i kuće u Majdanpeku, i drugoj zoni, u kojoj spada Donji Milanovac, povećanje bi trebalo da bude za 1,5%. Ovo svakako ne važi za poslovne objekte za koje bi cena bila uvećena za 20%. Za treću zonu, u koju spadaju sva pripadajuća seoska naselja u Majdanpečkoj opštini, cena poreza za nepokretnosti u 2017. godini bila bi uvećena za 5%. Opština Majdanpek bi imala, što se tiče tog povećanja minimalnog, imala bi prihode veće negde od 1 do 1,5 miliona dinara, znači to je malo teže izračunati tačno, što za građane ne bi bilo veliko, po mom mišljenju, opterećenje, dok bi za opštinu to značilo. Stepen naplate poreza na imovinu je već, znači, po zaduženju za 2016. godinu, bilo je, znači, za fizička lica oko 21 milion, znači za prvih 10 meseci naplaćeno je oko 20 miliona. Sve ovo još nije definitivno odlučeno, već je konačnu reč dati odbornici lokalnog parlamenta na narednoj sednici Skupštine opštine Majdanpek. Gašenje velikog broja fabrika i drugih privrednih subjekata nateralo je mnoge ljude da se preorijentišu pa i prekvalifikuju za druge poslove i druga zanimanja. Jedno od njih svakako je pčelarstvo, koje podjednako mogu da rade i mladi i nešto stariji. Nažalost, tu je sve više ovih drugih. Primjer iz zaječarskog sela Lasova to na najbolji način ilustruje. Ovo je registrovani pčelinjak Milomira Živkovića, penzionera iz Lasova kod Zaječara, smešten na potezu Bukova glava, bogom danom za gajanje pčela. Doduše samo geografski, jer je zbog napuštenih njiva sve manje pitomih, odnosno medonosnih biljaka, pa i proizvodnja meda manja od one koja se na ovakvim terenima može ostvariti. Za pčele su fenomenalni uslovi ovde. Lepo se razviju u proleti, med je, što se kaže, ekološki čist med, nema zagađivači, nema tu u okolinu na 3 km, nema nigde da se prska nešto ili voćnjaci da ima ili bilo šta. Slična je priča i Milomirovog komšije i kolege pčelara Radomira Jovanovića, čiji je pčelinjak smešten u samom podnožju Tupižnice. I ovde su, kaže Radomir, prirodni uslovi izvanredni, ali bi rezultati bili znatno bolji kada bi nosioci posla bili mladi. Unuk radi u Zaječar, zet i ćerka je alergični, ne dolazi nijedan, ja, unuka mi radila sa mnom, ona su dala, otišla u Negotin, daleko joj je. I sad voli i pomaže mi kad dođe ovde i dođe sa mnom, ali to je nesigurno, ništa ne. Bilo kako bilo, pčelarstvo je uz voćarstvo jedina grana koja će nadživeti brdsko-planinska sela kakvih u istočnoj Srbiji ima dosta i koja će u dogledno vreme najverovatnije postati vikend naselja u koja će ljudi dolaziti da obave sezonske poslove, a onda opet nazad u grad. Centar za tradicionalne umetnosti Koreni uredio je svoj novi prostor, prilagodivši ga potrebama svojih članova. Danas su nove prostorije svečano otvorene i osveštane uz prisustvo saradnika i prijatelja centra.
Oko 200 članova, koliko broji Centar za tradicionalne umetnosti Koreni, od danas će svoj program uvežbavati u novim prostorijama koje se nalaze u samom centru grada u ulici Ljube Nešića. Nakon 7 godina iščekivanja, kockice su se sklopili i sada će škola folklora i radionice za instrumentalnu tradiciju i tradicionalno pevanje ovde biti održavane. Posle dugogodišnjeg, da tako kažemo, traženja adekvatnog prostora, uspeli smo da nađemo ovaj prostor. Sopstvenim sredstvima smo izvršili rekonstrukciju. Na spratu bivšeg prodajnog salona Simpo uređen je prostor koji je prilagođen svim grupama koje ovde rade, a ima ih 8. Veoma nam je značajno što smo se preselili u nove prostorije, zbog samog prostora, zbog ogledala koje igračima jako znači radi usavršavanja naše tehnike. Mislim da je ovo jedan veoma dobar način da se mi svi zbližimo. Svi uzrasti učestvuju u umetničkim ansamblima koji su u prošlosti beležili značajne uspehe. Ovo je jedan novi početak za razvoj tradicionalne umetnosti i zaštitu nematerijalno-kulturnog nasleđa uopšte, ne samo u Zaječaru, nego i šire okolini, jer naša misija i naš cilj je da vremenom postanemo živi muzej. Uz prisustvo episkopa Timočkog Ilariona osveštene su prostorije centra, a svečano su uveličali prijatelji i saradnici Korena koji zajedničkim snagama čuvaju od zaborava naše pesme i igre. U nastavku pogledajte pregled vesti iz zemlje i sveta agencije Fonet. Poslanici Skupštine Srbije usvojili zakon o sprečavanju nasilja u porodici kojim se uvode hitne mere koje predviđaju udaljavanje nasilnika iz porodici, zabranu prilaska žrtvi, kao i odgovornost za službenike koji ne budu postupili u skladu sa zakonom. Evropska unija ispituje da li su ruski tankeri prevozili gorivo za avione u Siriji vodama Evropske unije uprkos zabrani, saznaje Reuters. Novi zemljotres jačine 6,1 stepeni Richterove skale pogodio je severoistočni deo Japana, a epicentar je bio 20 km istočno od Fukušime. Ženska košarkaška reprezentacija Srbije obezbedila plasman na evropsko prvenstvo u Češkoj 2017. godine. Pratite centralne vesti T1 televizije. Ako ostanete sa nama do kraja emisije, saznaćete. Kako će Zaječarska biblioteka obeležiti svoj 150. rođendan? I kako se ovih dana đaci osnovne škole Desanka Maksimović u Zaječaru druže i šta uče od budućih prosvetnih radnika iz Holandije? U Zaječaru će sutra biti održan drugi Zaječarski simpozijum interventne kardiologije ZASING 2016. Na simpozijumu će biti predstavljene novine u lečenju pacijenata sa infarktom miokarda i novine u kardiohirurgiji. Pored domaćih lekara, predavanja će na ovu temu održati i najeminentniji stručnjaci iz kliničkih centara u Nišu, Beogradu i Novom Sadu. U isto vreme u angiosali odeljenja invanzivne kardiologije u direktnom videoprenosu bit će prikazano lečenje 3 pacijenta sa implantiranim stentovima. Matična biblioteka Svetozar Marković u Zaječaru obeležit će svoj dan u ponedeljak 28. novembra. Kroz izložbenu postavku i svečanu akademiju tog dana biće predstavljen dosadašnji rad ove ustanove koje obeležava 150 godina postojanja, rečeno je na današnjoj konferenciji za novinare. Direktor biblioteke Boban Đorđević podsjetio je da je u Zaječaru osnovano prvo čitalište 27. novembra 1866. godine. Od tada do danas razvijana je kultura čitanja do osnivanja ustanove kao što je matična biblioteka koja danas u nekoliko fondova čuva preko 100.000 knjiga. Priredit ćemo jednu izložbu, tu izložbu što je bitno reći, priredili su svi naši uposlenici, dakle svi radnici biblioteke. Šta ćemo predstaviti na ovoj izložbi? Predstavit ćemo ono ono što posjeduje naša biblioteka, dakle predstavit ćemo nešto knjiga, predstavit ćemo malo periodike, predstavit ćemo periodiku, predstavit ćemo, dakle, ono što je takođe važno u biblioteci, to je da biblioteka posjeduje i 9 publikacije koje su od velikog kulturnog značaja. Na akademiji koja počinje u 14 sati bit će prikazan film u kome ćemo prikazati koliko možemo sa materijalima koje ima biblioteka postojanje naše biblioteke. Posle prikazanog filma usledit će jedan kulturni program koji će voditi Selena Ristić sa
svojom dramskom grupom iz kreativnog centra, a podršku celom ovoj priči, celom ovom programu daće profesori muzičke škole Stevan Mokranjac i hor Lavirint. Ovih dana đaci osnovne škole Desanka Maksimović druže se i uče od budućih prosvetnih radnika iz Holandije. Njih je dovela Natalija Vojinović, njihova drugarica sa Holandskog univerziteta, koja je stručnu praksu krajem prošle školske godine obavila u ovoj zaječarskoj školi. Đaci petog razreda danas su imali priliku da vežbaju engleski jezik, ali što je značajnije, zahvaljujući Dori i Simonu iz Holandije, naučili su puno toga o ovoj evropskoj zemlji. Kako je nastala, kako se razvijala i šta je karakteristično za njene stanovnike. Ovo nedeljni gost iz škole Desanka Maksimović uskoro će biti učitelj u Holandiji i ovo iskustvo im je dragoceno za budući rad. Škola je ovde drugačija nego u Holandiji. Zgrada je veća, arhitektonski zanimljiva, puna slika i detalja. Ono što je različito je što đaci ovde ustaju dok odgovaraju, a kod nas ne. Međutim, meni se to baš dopada i razmišljam da to primenim u svom odeljenju u budućnosti. Kada jedan odgovara, drugi ćute. Veoma su vaspitani. Nastavnici su dobronamerni prema nama i sviđa mi se što sam ovde. Kada sam došao ovde, želeo sam da đake naučim holandskoj kulturi, nasleđu, našoj istoriji i tipičnim odlikama naše zemlje. Želimo da im predstavimo Holandiju kao višenacionalnu sredinu gde živi i više stranaca od onih koji su rođeni Holanđani. Deca su veoma zainteresovana, srećna što uče nove stvari. Radoznali su i zabavno je i njima i nama. Natalija Vojinović je takođe buduća učiteljica u Holandiji. S obzirom na to da je otac zaječarac i da je posećivala naš grad, njen univerzitet i naše ministarstvo prosvete omogućili su joj da stručnu praksu završi u školi Desanka Maksimović. Kada je svojim kolegama sa fakulteta Dori i Simonu ispričala kako je bilo u Srbiji, oni su je zamolili da ih na kratko dovede da i oni upoznaju ovu sredinu. Ja studiram in Holland University u Harlemu, trenutno u četvrtoj godini, meni još ostala diplomski i onda završavam. I oni su sa mnom, isto samo što je Simon treća godina, znači Dori i ja smo u četvrtoj godini i Simon je u trećoj godini. Natalija kaže i da se nada da je ovo nastavak saradnje naša dva obrazovna sistema i da će i u buduće studenti iz Holandije dolaziti ovde na stručnu praksu, ali i srpski studenti u njihovu zemlju. Predstojećeg vikenda u hali sportsko-poslovnog centra Timok na Kraljevici u Zaječaru će biti odigrane utakmice prvog i drugog kola mini-maxi lige Timočke krajine. Organizator lige je Sportski savez grada Zaječara, a učestvuju klubovi Zaječara, Bora, Negotina i Knjaževca. U subotu su na programu utakmice dečaka rođenih 2007. i 2009. godine, dok će dan kasnije snage odmeriti igrači rođeni 2006. i 2008. godine. Utakmice počinju od 9 sati. Sponzor vremenske prognoze Zlatiborac. Vreme sutra slično današnjem, kažu meteorolozi. Gledamo detaljniju vremensku prognozu. U Timočkoj i Negotinskoj krajini tokom celog dana će biti tmurno, hladno i maglovito. Maksimalna temperatura od 5 do 9 stepeni.
I za kraj vest o isključenjima. Zbog radova na mreži bez električne energije sutra će biti potrošači u zaječarskim selima Vratarnica, Zagrađe i Grlište. Struje neće biti u periodu od 11 do 14 sati. Ovom informacijom završavamo centralne vesti T1 televizije za četvrtak 24. novembar. Hvala vam na pažnji i poverenju i želim vam prijatno veče uz naš program. Doviđenja.